Oružane snage Rusije su, kao i prošle zime, pojačale intenzitet vazdušnih i raketnih napada u zoni specijalne vojne operacije, dok se sa druge strane ukrajinska vojska suočava sa manjkom protivvazduhoplovnih raketa. Ovo je potvrdio i portparol ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva Yuri Ignat prilikom televizijskog gostovanja, prenosi Reuters. Zvaničnik ukrajinske vojske je između ostalog izjavio da je Ukrajina potrošila značajnu rezervu raketa kako bi se odbranila tokom skorašnjih napada, dodajući: "Jasno je da postoji deficit protivvazduhoplovnih vođenih raketa." Tako je za vrijeme posljednjeg napada, u kom je Rusija lansirala oko 50 raketa različite vrste, ukrajinska vojska saopštila da je oborila 18 projektila, iako je broj presretnutih raketa naveden u zvaničnom izvještaju znatno niži nego u ranijim slučajevima i njega treba uzeti sa rezervom, imajući u vidu da se prilikom raketnih napada gotovo uvijek lansiraju i mamci za protivvazdušnu odbranu. On je izjavio i da se nada da će se pitanje isporuke paketa pomoći uskoro rešiti, budući da Ukrajina sada u potpunosti zavisi od zaliha sa zapada, kao i da su isporučenoj opremi neophodni održavanje, popravka, zamena i odgovarajuća municija, prenose mediji.